Kako su rekli iz Crvenog krsta, volonteri čine nešto dobro za društvo u kome žive, ne očekujući pritom nikakvu nadoknadu za svoj rad. Ovaj plemeniti i nesebični poziv često prođe ispod radara šire zajednice, međutim nadležne organizacije trude se da izdvoje volontere koji se posebno ističu svojim zalaganjem tokom godine. Trudim se da učestvujem u što većem broju akcija koje se organizuju. Zbog škole smo ograničeni, ali dalje se trudimo da učestvujemo u velikom broju. Uglavnom je to što se tiče prve pomoći i skupljanja materijala. Jako mi je drago što smo dobili zahvalnice jer pokazuje da naš trud ipak primijećen. Želim da naglasim da je ovo veoma humana stvar i da bi trebalo što više mladih ljudi da se uključuju u naše akcije. Bilo kojeg tipa, od samog prikupljanja materijala do nekog tipa prikazivanja prve pomoći ili samog pružanja. U gradskom Crvenom krstu ponose se svojim volonterima i drago im je što su u saradnji sa matičnom organizacijom dobili priliku da im uruče zahvalnice kao simbolično priznanje za njihov rad. Bar mali broj onih koji smo mi angažovali, odnosno koji su nam bili pri ruci u svim prilikama, pa evo imali smo sreće da ove godine to bude u mirnodopskim uslovima jer nije bilo neke posebne potrebe da angažujemo volontere u vanrednim situacijama, ali su oni ti koji su nam bili pri ruci u mirnodopskim uslovima prilikom obilježavanja bilo koje naše manifestacije i obilježavanja datuma bitnih za Crveni krst. Veliko je zadovoljstvo što se volonterski rad ove godine odvijao u mirnodopskim uslovima, te što nije bilo potrebe za angažovanjem u vanrednim situacijama poput elementarnih nepogoda. Međunarodni dan volontera proglasila je Generalna skupština Ujedinjenih nacija 1985. godine.